Krvni pas, to je druga vrsta. Bifas je krv koja ističe iz ženog organizma zbog poroda. Zbog poroda. Nema najniže granice. Složena ulema, kada bi se žena očistila nakon 5, 10, 15 dana, nema krvi da je šta? Spremna za namaz, što je pogrešno. Kod mnogi muslimanki kažu nifas 40 dana. Kako bi će? 40 dana ako curi šta? Krv ako ističe. Onda do 40 dana. A ako je prestala 20. dana, ti se moraš okupati i moraš početi sa namazom klanjati. I dozvoljeno je, znači, da klanjaš, da postiš, da učiš Kur'an, da ti da muž opći s tobom, nikakve veze nema sa 40 dana. Pa su to pobrkali. To su šta? Pobrkali. Ako nastavi, znači, izlaziti krv, kod većine uleme, biva do 40 dana. I koriste hadisom Umu Seleme, koji kaže, kome stoji, bio je, kaže, nifas u vremenu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, do 40 dana i noći. Ovaj hadis je slab, da je isto. No, međutim, opet ulema radi po njemu. Fakih radi po njemu. Ponekad ima, braćo, hadis koji je slab, ali ulema radi po njemu. Kao hadis, na primjer, da kada voda promijeni jedno od tri svojstva. Miris, okus i boju, biva šta? Nečisto. Je li tako to ispravno? Da kažemo, kada voda promijeni boju, miris ili okus, biva nečisto. Tako je, u hadisu je kod Bejheke to se navodi. Je li tako ispravno? Tako je došlo u hadisu. Je li ispravno tako kazati? Nije. Ko zna zašto? Kada promijeni miris, boju ili okus, zbog nečistoće koja je upala u nju. Jer ona može promijeniti boju zbog zemlje. Zemlje stavi malo, ona će šta promijeniti? Boju je nečista? Nečista. Nego, biva nečista kad promijeni miris ili boju ili okus zbog nečistoće koja je upala, e tada biva nečista. Taj hadis je daif, bilježi imam Bejheki u svome sunenu. No, međutim, fakih rade po njemu. I nema razilaženja. Čak navode konsensus po ovome pravilu. A hadis biva, znači, slab. Tako da, treba čovjek, znači, uvijek vraća, ovdje je bitna stvar da se čovjek vraća na mišljenje islamskih učenjaka i da gleda šta je ulema kazala. Da gleda šta je ulema kazala, jer ulema je između nas i ispravnog razumijevanja Kur'ana i Sunneta. Ne kažemo da mi ne možemo razumjeti. Ali ne trebamo uzeti samo da ga mi razumijevamo, ne gledajući kako su oni to razumijeli. Jer oni sigurno bili i učeniji i bogobojazniji od nas i Allah je njih digao na visoke stepene. Ulema je složna da su pitanja nifasa kao pitanja hajba po pitanju propisa. Hajz i nifas su znači isti po pitanju propisa. Šta je dozvoljeno jednoj, dozvoljeno je i drugoj. Šta je dozvoljeno jednoj, dozvoljeno je i drugoj. Znači isti su propisi. Osim što hajz ne ulazi u idet, u pričak. Žena nakon razvoda ima šta? Pričak. Tri mjesečna ciklusa, da kažemo, tri čista perioda, kako hoćete, s odnosno razilaženju u leme. I to se računaju šta? Svaki hajse tu računa. Dok se po pitanju nifasa ne računa. Kada je, dok je pričak po pitanju nifasa? Dok ne rodi. Žena koja je puštena, kada je trudna, njen je pričak dok ne rodi. Kad rodi, gotovo. Tako da tu pitanje nifasa ne ulazi kao pitanje hajza, jeli po pitanju ajdeta. Tu je jedina razlika.